Glavnina oblačnosti iznad našeg područja premešta se ka istoku. U popodnevnim satima u Srbiji neće padati kiša, očekuje se postepeno razvedravanje. Ali na Balkan i dalje stiže nešto svežiji vazduh. Danas u Srbiji temperatura do 15 stepeni, toplije naredne sedmice. Do kraja dana u našoj zemlji prestanak padavina i delimično razvedravanje. U Timočkoj krajini tmurno, vetar slab i umeren jugoistočni. U Podunavlju i Pomoravlju jak, na jugu Banata sa olujnim udarima. Samo će na jugu Srbije biti promenljivog pravca. Najviša dnevna temperatura od 9 stepeni u Timočkoj krajini do 15 na zapadu i jugu zemlje.